Knjiga nas je održala i zato hvala joj. Mnogi će reći koji su tokom vanrednog stanja vreme provodili čitajući. Iako je Staropazovačka biblioteka bila zatvorena za čitaoce, posle više od mjesec dana vrata ove kulturne ustanove ponovo su otvorena. Tokom prethodnih nedjelja ljubitelji pisane reči imali su priliku da uživaju i u virtuelnim knjigama, tačnije u javnim čitanjima koja su organizovana. Bilo je interesantno i to što nam ništa nije bilo nametnuto, nego smo svi sami birali šta ćemo da čitamo. Te tako u onom našem nekom fahu koji obožavamo smo birali i dela i pisce koje volimo i predstavljali publici na neki zanimljiv način. Za 140 godina koliko postoji Narodna biblioteka u Staroj Pazovi, izuzev tokom ratova, nije se desilo da direktan rad sa čitaocima bude obustavljen na duže vreme. Čak i 78 dana NATO bombardovanja ova zgrada, ova naša biblioteka je funkcionisala, je radila. Čak smo imali neke mini radionice. Zašto? Zato što je dole ispod nas velika sala koja se tretira kao sklonište. Tokom ove nedelje izvršena je kompletna dezinfekcija prostorija biblioteke, a knjige koje su se tokom vanrednog stanja zatekle kod čitalaca prošle su takozvani karantin. Korisnici i zaposleni bit će obavezni da nose zaštitne maske i rukavice. Korišćenje dezinfekcionih sredstava je također obavezno. Knjige će se vraćati na taj način što će čitaoci ostavljati na ulazu u biblioteku kako bi određeni period knjige odstojale i nakon dezinfekcije ih vratili u opticaj. Čitaonica za učenje i čitanje dnevne štampe još uvijek neće biti u funkciji. Propisano odstojanje morat će se poštovati. Staropazovačka biblioteka nosi naziv po Dositeju Obradoviću, ima 9 ogranaka u svakom naselju opštine, raspolaže književnim fondom od preko 175.000 knjiga koje koristi oko 4.500 čitalaca.